nevjerovatno je dakle, da na jednom geografski malom prostoru od Sutorine, odnosno granice sa susjednom državom do Kamenara, tako dobro uspjeva sport i olimpizam. Ko želi na olimpijadu, možda bi trebao da se rodi u Herceg-Novom. Jako je mnogo sportista koji su slavu ovog grada pronijeli na olimpijskim igrama, što je, smatram, svjetski fenomen i unikum. Uvijek je lakše kad dolaziš iz sredine u kojoj je neko prije tebe već nešto veliko ostvario. Ništa se ne može porediti s tim kad sve to osvajaš sa rođenom sestrom. Ja nisam upoznao lošega čovjeka, olimpijca. Teško ko može da ode na olimpijske igre da nije zaslužio. Pio bi more, iz mora bi pojao što god hoćeš. Gdje god kreneš, tebe čeka stotinjak stepenica, je li tako? Zemlja, more, vazduh.